Kolegi Narodne skupštine Republike Srpske, da li će na narednu sjednicu biti uvršten sporni zakon o javnom redu i miru? U Beogradu potpisivanje sporazuma o snižavanju cijena roaminga u regionu. Donji dom Britanskog parlamenta usvojio nacrt zakona, nema izlaska iz Evropske unije bez sporazuma. Narandžasto i žuto upozorenje zbog vremenskih neprilika u Bosni i Hercegovini. Poštovani gledaoci, dobar dan. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine trebalo bi razmatrati informaciju o stepenu realizacije reformskih mjera u vezi s pismom Evropskog komesara Johannesa Hana. Na predloženom dnevnom redu je zaključivanje dodatnog protokola 7 o rješavanju sporova, sporazuma o izmjeni i pristupanju CEFTA. Ministri bi trebali razmatrati i informaciju o stanju oblasti migracija u vezi sa povećanim prilivom migranata u Bosni i Hercegovini. Sjednicu prati Hatka Nezirević. Vruće teme na stolu Vijeća ministara Bosne i Hercegovine koji zasjeda u tehničkom mandatu. Na stolu bi se trebalo naći i informacija o reformama i procesu EU integracija. Reformski procesi u Bosni i Hercegovini zapravo su zapeli, da tako kažem, još u oktobru 2018. godine kada su održani izbori u Bosni i Hercegovini, jer pola godine nakon toga još uvijek nemamo formiranu državnu vladu kao ni vladu federacije Bosne i Hercegovine. Kako bi napredovala na putu ka Evropskoj uniji, naša zemlja obavezala se na provedbu socioekonomskih reformi koje su od ključnog značaja jer donose direktnu korist građanima. Evropska unija bi do kraja maja trebala da objavi mišljenje o odgovorima na upitnik Evropske komisije, ali pod uslovom da se formira vlast na svim nivoima. Kazao je to tokom nedavne posjete našoj zemlji Evropski komesar za politiku susjedstva i pregovore Johannes Hahn. Upozoreno je kako je mišljenje tek jedna faza, a da je zapravo puno važnija provedba cijelog niza reformi. Bosna i Hercegovina je tek u februaru uspjela dostaviti Evropskoj komisiji odgovore na 3600 pitanja iz upitnika, a da pritome nije odgovorila na 22 pitanja. Vijeće ministara danas bi trebalo također da se izjasni o inicijativi o vođenju pregovora radi zaključivanja ugovora između Bosne i Hercegovine i Evropske banke za obnovu i razvoj. Ugovor se tiče izgradnje sanacione deponije za područja opština Živinice, Banovići i Kladanj. Na dnevnom redu je također informacija iz oblasti migracija, a na stolu će biti i nekoliko izvještaja o radu državnih institucija. Toliko za ovo javljanje, studio. Za prvi dnevnik javila se Hatka Nezirević. Izmjenama zakona o javnom redu i miru Vlada Republike Srpske dodatno će ograničiti prava i slobode građana, smatraju pravnici i aktivisti za zaštitu ljudskih prava nakon uvida u dokument koji je u posjedu BHT1. Tako bi snimanje i fotografisanje postupanja policajaca prema demonstrantima u buduće moglo biti sankcionisano i zatvorom. O uvrštavanju nacrta ovog zakona na dnevni red Narodne skupštine Republike Srpske kolegi parlamenta Srpske odlučivaće danas. U nastavku ćemo do Banja Luke. Detalje donosi Vladimir Šušak. Kolegijum Narodne skupštine Republike Srpske danas bi trebalo da razmatra prijedlog dnevnog reda i termin održavanja četvrte redovne sjednice parlamenta na kojoj bi trebalo da se nađe i kontroverzni zakon o izmjenama i dopunama zakona o javnom redu i miru. Naime, kako smo izvještavali prethodnog dana, izmjenama ovog zakona predviđeno je sankcionisanje neovlaštenog snimanja i fotografisanja službenih lica pri obavljanju dužnosti i to novčanom kaznom i kaznom zatvora do 60 dana. To su pravnici i organizacije za zaštitu ljudskih prava okarakterisali kao pokušaj dodatnog ograničavanja prava i sloboda građana. Danas se oglasio i Upravni odbor udruženja BH Novinari koji je pozvao Vladu Republike Srpske da hitno povuče nacrt ovog zakona sa dnevnog reda Narodne skupštine, jer bi taj zakon, kako smatraju, mogao da ugrozi rad medija i svakodnevno obavljanje novinarskih
zadataka. Prema međunarodnim standardima koje propisuju OEBS i Venecijanska komisija, snimanje i fotografisanje je omogućeno i ne treba da bude sprečavano kada je riječ o službenim licima koje obavljaju svoje dužnosti. Jedina politička partija koja se do sada oglasila ovom nacrtu zakona jeste Partija demokratskog progresa, koja se oštro usprotivila predloženim izmjenama zakona. Iz Banja Luke se javio Vladimir Šušak. U Republici Srpskoj danas se obilježava Dan policije ovog entiteta. Centralna manifestacija održava se u Centru za obuku u Banja Lučkom naselju Zalužani. Obilježavanje prati Ljubiša Davidović. Obilježavanje Dana policije Republike Srpske započelo je polaganjem vijenaca i odavanjem pošte svim poginulim pripadnicima MUP-a u proteklih 27 godina. Nakon toga otvorena je priključna saobraćajnica koja povezuje magistralni put M16 sa Centrom za policijsku obuku u banjalučkom naselju Zalužani, gdje se i održava centralna svečanost povodom Dana policije Republike Srpske, a kojoj prisustvuju najviši politički zvaničnici Republike Srpske kao i brojni gosti. Inače, Vlada Republike Srpske juče je utvrdila nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o policiji i unutrašnjim poslovima, kojim se između ostalog predviđa uvođenje i formiranje rezervnog sastava MUP-a. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske, Dragan Lukač, rekao je da će formiranjem rezervnog sastava MUP-a Republika Srpska dobiti novu bezbjednostnu snagu koja će se moći koristiti u različitim situacijama po potrebi, kao što su vremenske nepogode, potraga za nestalim licima ili kontrola migrantske krize. Upravo migrantsku krizu ministar Lukač je naveo kao glavni razlog uvođenja i formiranja rezervnog sastava MUP-a zbog, kako je rekao, potrebe za povećanim prisustvom policijskih službenika na terenu, odnosno onim područjima Republike Srpske koja su zahvaćena migrantskom krizom. Obraćanje zvaničnika se očekuje nakon završetka centralne svečanosti, tako da ćemo se sa novim informacijama javiti u narednim informativnim emisijama. Toliko za sada, studio. O Danu policije Republike Srpske izvijestio Ljubiša Davidović. Tužilaštvo kantona Sarajevo predložilo je određivanje jednomjesečnog pritvora bivšem ministru desnici Radivojeviću, koji je uhapšen u akciji Farmer. Kako je rekla glasnogovornica Tužilaštva kantona Sarajevo, pritvor je predložen zbog opasnosti da bi boravkom na slobodi mogao ometati istragu utjecajem na svjedoke i prikrivanjem dokaza, te zbog opasnosti od ponavljanja krivičnog djela. Radivojević je osumnjičen da je posredovao u nezakonitoj prodaji i donirane poljoprivredne mehanizacije. A Poreska uprava Republike Srpske podnijela je izvještaj okružnom tužilaštvu Banja Luka protiv odgovornih lica u preduzeću Agrokom VD i Srpca zbog sumnje da su utajom poreza i doprinosa oštetila budžet Republike Srpske za 101.910 maraka. Izvještaj je podnesen protiv direktora i suvlasnika preduzeća koji su osumnjičeni da su kao odgovorna lica u tom preduzeću izbjegli evidentirati ostvareni prihod u iznosu od nešto više od 1.000.000 maraka u periodu od 2012. do 2017. godine, čime su počinili krivično djelo utaja poreza i doprinosa. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine donijelo je naredbu o neprovođenju istrage protiv zamjenika ministra sigurnosti Mije Krešića, novinara Mate Đakovića i Ivana Bandića, generalnog konzula Hrvatske u BiH, za aferu u kojoj je navodno Hrvatska vrbovala BiH državljane da prenose oružje u Bosnu i Hercegovinu. Hronologiju ove afere donosi Azira Hrustemović. Portal Žurnal objavio je informaciju o tome da Hrvatska vrbuje državljane Bosne i Hercegovine da prenose oružje iz Hrvatske u Bosnu i Hercegovinu u zamjeni za posao u Hrvatskom, u suprotnom da im je priječeno da će biti protjerani iz Evropske unije, odnosno iz Hrvatske. Postojanje ove afere u Bosni i Hercegovini prvi je potvrdio ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić. Nakon toga reagirali su hrvatski zvaničnici, oni su demantovali njegove tvrdnje, rekli su da Hrvatska jeste razgovarala sa nekim BiH državljanima, ali da nisu nikoga vrbovali. U međuvremenu tužilaštvo Bosne i Hercegovine otvorilo je predmet u vezi sa ovim. Saslušano je nekoliko osoba, između ostalog i novinar Avdo Avdić koji je pisao o ovom slučaju, ali i ministar sigurnosti Dragan Mektić. Kada je riječ o također osobama koje se dovede u vezu sa ovim, zamjenik ministra sigurnosti Mijo Krešić, novinar Mato Đaković, Ivan Bandić, konzul Hrvatske u Bosni i Hercegovini. Tužilaštvo je juče donijelo naredbu o neprovođenju istrage protiv njih nakon, kako navode, detaljne provjere ove
afere. Oni su istakli da policijske agencije nisu raspolagale informacijama o aktivnostima koje su objavljene u medijima i kazali su također da kada je ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine dao potvrdu da o toj aferi da ministarstvo nije imalo zvanične informacije o tome. Nakon toga reagirao je i ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine. On je kazao da za njega nije iznenađujuća odluka tužilaštva da kako je o tome da obustavi istragu o ovome, ali je kazao da je šokiran odlukom da se istraga obustavlja, a predmet nastavlja. U međuvremenu slovenski mediji objavili su informaciju da je Hrvatska prisluškivala njihove zvaničnike. Klinički centar Univerziteta u Sarajevu oglasio se nakon informacije da je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić hospitalizovan. Potvrdili su informaciju da je Komšić hospitalizovan usled dijagnoze upale pluća. Dijagnostika je u toku kao i terapija. U skladu sa svojim obavezama, kabinet člana predsjedništva BiH u dogovoru sa ljekarima Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu davaće ostale obavijesti, saopštili su iz Kliničkog centra. Brisel pokreće novu inicijativu za praćenje vladavine prava u Bosni i Hercegovini od Agencija za provođenje zakona do sudova saopšteno je iz delegacije Evropske unije u BiH. Mišljenje i preporuke u oblasti vladavine prava u BiH daće iskusni pravni ekspert iz Njemačke, Reinhard Pribe, koji je stigao u BiH. Iza zatvorenih vrata razgovarao je sa predsjednikom i zamjenicima VSTV-a BiH. Za danas su planirani susreti sa porodicama Memić i Dragičević. Zamjenik šefa delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, Kaldun Sino, izrazio je zabrinutost zbog negativnih komentara u vezi sa najavom organizacije Povorke ponosa 8. septembra u Sarajevu. Sino je na Twitteru napisao da Evropska unija podržava najavu u Sarajevo Prajda u septembru, a ovaj tweet je podijelio i šef delegacije Evropske unije u BiH, Lars Gunnar Wigemark. Stojimo uz LGBT populaciju BiH i njenih pripadnika koji zaslužuju da slobodno žive bez diskriminacije i prijetnji, jednako kao i ostali građani, naveo je Sino. NATO štab Sarajevo povodom 70. godišnjice NATO Saveza ističe kontinuiranu predanost NATO-a Bosni i Hercegovini. Savez već godinama podržava reforme i pomaže izgradnju sposobnosti koje će biti od koristi svim građanima Bosne i Hercegovine, saopšteno je iz NATO štaba Sarajevo. Kroz aktivnosti NATO štaba Sarajevo, Savez će nastaviti sarađivati i pružati pomoć BiH institucijama u njihovim aktivnostima na zadacima u skladu s partnerstvom za mir, fokusirajući se na svakodnevna reformska nastojanja. U Beogradu počinje drugi digitalni samit Zapadnog Balkana koji će okupiti oko 3000 zvaničnika, poslovnih ljudi i eksperata iz cijelog svijeta. Danas se očekuje i potpisivanje regionalnog sporazuma o roamingu koji bi regiji za početak trebao donijeti snižavanje cijena roaminga, a do ljeta 2021. godine i njegovo potpuno ukidanje. Sporazum će u ime Bosne i Hercegovine potpisati zamjenik državnog ministra komunikacija i transporta Saša Dalipagić. Najveći benefit predstavlja za građane u stvari Bosne i Hercegovine i za privrednike, naravno, koji rade unutar ovih zemalja Zapadnog Balkana. Jer će u prvi dvije godine sporazum predviđa da se cijene roaminga budu za oko 80% manje u odnosu na sadašnje, a nakon dvije godine prelaznog razdoblja roaming iz tih zemalja se u potpunosti ukida. Predstavnici Saveza za Srbiju blokirali su danas ulaz u Skupštinu Beograda nakon što im nije dozvoljeno da uđu u zgradu i predaju svoje zahtjeve gradonačelniku Zoranu Radojičiću. Ispred zgrade Gradske skupštine gužva i pometnja, a policije nema. Boško Obradović, Borko Stefanović i Nikola Jovanović su ispred ulaza zajedno sa većim brojem simpatizera. Prema izveštajima reportera, ispred vrata Gradske uprave su članovi Gradskog vijeća koji se raspravljaju sa njima. Eksperti upozoravaju da je Izrael zemlja u kojoj se održavaju parlamentarni izbori naredne nedelje osjetljiv na strana hakovanja i sajber kampanje. Benjamin Netanjahu, koji teži da peti put postane premijer, kaže da ni jedna zemlja nije bolje pripremljena da se uspostavi miješanju u izbore. U nastavku slijedi pregled ostalih vijesti svijeta. Donji dom britanskog parlamenta usvojio je prijedlog zakona kojim se jamči da zemlja ne može napustiti Europsku uniju bez sporazuma o odlasku.
Zastupnici su usvojili nacrt zakona sa samo jednim glasom razlike. 313 zastupnika je bilo za, a 312 protiv. Britanija ima rok do 12. travnja da usvoji sporazum o Brexitu i izađe s novim planom ili da napusti Europsku uniju bez sporazuma. Nacrt zakona još treba odobriti gornji dom parlamenta. Ovaj zakon ne bi obvezivao Europsku uniju da pristane na odlaganje Brexita. Kako bismo izbjegli opciju napuštanja Europske unije bez sporazuma, potreban nam je pozitivan odgovor u Donjem domu. Odgovor ne leži u Štokholmu niti u Briselu. Odgovor se nalazi u Londonu. Brenton Tarrant, napadač na dvije džamije u Christchurchu, suočit će se s povećanom optužbom novozelandske policije. Tarrant je prvobitno optužen za ubojstvo, ali je sada optužen za 50 točaka optužnice za ubojstvo i 39 za pokušaj ubojstva. Također navodi se da bi optužnica mogla biti dodatno proširena. U napadima na džamije, Tarrant je ubio 50 osoba, a još 50 ih je ozlijeđeno u najgorem napadu u povijesti Novog Zelanda. Brojne žrtve terorizma hospitalizirane su zbog teških rana. Jedna od njih je 4-godišnja djevojčica koja je još uvijek u kritičnom stanju. Prema prvom službenom izvješću o katastrofi, piloti su slijedili postupke koje je Boeing preporučio prije pada zrakoplova Ethiopian Airlines prošlog mjeseca. Unatoč njihovim naporima, piloti nisu mogli kontrolirati zrakoplov, izjavio ministar prometa. Podsjećamo, zrakoplov se srušio 6 minuta nakon polijetanja iz Addis Abebe. 157 ljudi je poginulo. To je drugi pad zrakoplova Boeing 737 MAX u posljednjih 5 mjeseci. Ministarstvo civilnih poslova u BiH u saradnji sa Komisijom za deminiranje u BiH i Centrom za uklanjanje mina, a uz podršku ambasade Švicarske i razvojnog programa UN-a BiH, organizuje u Sarajevu obilježavanje Međunarodnog dana svjesnosti o opasnostima od mina i pomoći u protivminskoj akciji. Obilježavanje prati Amela Pokvić. Tako je, dana obilježavanje je praćeno simbolično izložbom i kratkim filmom koji nosi naziv Moj život s minama, koji prikazuje portrete predstavnika vlasti, deminera, ali žrtava i drugih uključenih u rješavanje ovog problema u Bosni i Hercegovini. Prema njihovim podacima, trenutno je još uvijek više od 1000 km2 u Bosni i Hercegovini prekriveno minama, što je 2,2% od ukupne površine naše zemlje. Najugroženije općine prema njihovim podacima su Doboj, Teslić, Maglaj, Usora, Zavidović i Gornji Vakuf, Uskuplje, Sanski most, Velika Kladuša, Travnik i Ilijaš. Više o protuminskim aktivnostima i samom obilježavanju 4. aprila kao Međunarodnog dana borbe protiv mina poslušajte u nastavku. Bosna i Hercegovina još uvijek ima oko 1000 kvadratnih kilometara minski sumnjive površine. I ova strategija koju je Vijeće ministara usvojilo u januaru predviđa da ćemo biti zemlja slobodna od mina do 2025. godine. To podrazumijeva da Bosna i Hercegovina iz domaćih sredstava i iz donatskih sredstava izdvoji oko 336 miliona konvertibilnih maraka. Mine su najgroznije oružje koje se koristi u ratu, koje prevashodno prouzrokuje civilne žrtve. Veoma smo aktivni u svijetu u ovom domenu, a u Bosni i Hercegovini od 2003. godine. Čuli smo dakle strategija koju je Vijeće ministara usvojilo prošle godine u januaru, važi za period sve do 2025. godine. Međutim, sada je veliki zadatak i na Ministarstvu civilnih poslova BiH, ali uz partnere iz podršku Švicarske i Ujedinjenih naroda da izdvoje ovih 336 miliona maraka. Toliko za ovo javljanje studio. Za prvi dnevnik javila se Amela Pokvić. Britanska kompanija Adriatic Metals, koja već izvjesno vrijeme istražuje nalazište plemenitih metala kod Vareša, dobila je i konačnu dozvolu za njihovu eksploataciju. U istraživanju lokaliteta Rupice stručnjaci iz kompanije Adriatic Metals upravo su napravili, kažu, veliki korak iz razloga što su regulatorna tijela prihvatila izvještaje kompanije o geološkim rezervama za projekat Rupice Brestić, čime se stvaraju preduslovi za eksploataciju plemenitih metala iz ovog područja. Dokument nazvan rezervni elaborat je nedavno stupio na snagu i on definiše pojavu ekonomskih količina olova, cinka, barita, zlata, srebra i bakra u ovim zonama. Srbija bi uskoro mogla pokrenuti arbitražni postupak zbog taksi koje je na srpsku robu uvela vlast u Prištini prošlog novembra i tako prekršila ugovor CEFTA. U nastavku i ostale biznis vijesti.
Beograd razmatra pokretanje postupka pred arbitražnim sudom od 25. februara, kada je isteklo 90 dana od kada je vlada Srbije poslala zahtjev za direktne konsultacije u okviru zajedničkog komiteta Centralnoevropskog sporazuma o slobodnoj trgovini. Za sada nije poznato kako bi eventualni zahtjev Srbije o pokretanju arbitraže izgledao, niti da li bi u njemu bila i stavka o nadoknadi štete koja je nastala zbog uvođenja taksi, pišu novosti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da vlada Srbije razmatra angažovanje jedne advokatske kancelarije u slučaju da pokrene arbitražni postupak zbog toga što je Priština prekršila ugovor CEFTA. Hrvatska je u februaru zabilježila najveći rast prometa u maloprodaji među zemljama Evropske unije, dok je na nivou Unije on usporio. Pokazale su najnovije procjene Evropske kancelarije za statistiku Eurostat. Obim prometa u maloprodaji povećao se za 4,4% u odnosu na januar. Među zemljama Evropske unije sa većim rastom prometa na mjesečnom nivou, Eurostat izdvaja još i Belgiju i Letoniju. Hrvatska je među zemljama sa najvećim rastom prometa i na godišnjem nivou, a najviše se povećao promet u kategoriji neprehrambenih proizvoda za 5,1%. Prosječna cijena eurodizela i benzina u Srbiji za mjesec dana povećana je za više od 0,02 eurocenti po litru. Za povećanje cijene goriva na benzinskim pumpama u Srbiji i zemljama u okruženju utjecala je promjena cijene sirove nafte. Trend rasta cijene Brent nafte traje već više od 3 mjeseca, pa je barel sa 50,47 dolara u sve veće oscilacije naviše u jednom trenutku dostigao cijenu od 68,5 dolara. U toku su radovi na povezivanju Stoca i Neuma, koji, kako tvrde u javnom preduzeću Ceste Federacije BiH, idu prema planu. Kako protiče izvođenje radova, saznaćemo od Martine Krišto Antelj. Ovako bi se nalazimo nekih otprilike 10 kilometara od samog Neuma na dionici buduće magistralne ceste Neum-Stolac. Dakle, do sada je asfaltirano nekih nepunih 9 kilometara dionice od starog Neuma do Štrovca, gdje se radovi privode kraju, kao i izgradnja tunela, probijena i trasa do Bročanca, nakon čega slijedi asfaltiranje, a istovremeno se probija tunel kroz planinu Žaba u dužini od 1 kilometra. Uskoro bi trebala početi izgradnja ceste iz pravca Stolca prema Neumu. Inače, radovi na izgradnji ove magistrale počeli su prije nekih 15 godina, a do sada je izgrađeno samo 9 km od ukupno 48 km duge dionice Neum-Stolac. Do Neuma trenutno vode loši seoski putevi sa jednom kolovoznom trakom, pa je nesiguran za promet. I mještani, ali i gosti koji dolaze u Neum ga izbjegavaju, radije prelaze dvostruku granicu u susjednoj Hrvatskoj. Zbog loše cestovne povezanosti s unutrašnjosti zemlje, nakon ulaska Republike Hrvatske u Europsku uniju, Neum je ostao potpuno izoliran, zbog čega gubi značajna sredstva i u turizmu i u gospodarstvu. Studio. Za prvi dnevnik javila se Martina Krišto Antelj. Kompanija BH Telekom objavila je danas imena dobitnika donacija za 2018. godinu. Milion maraka usmjereno je na finansiranje programa, projekata i aktivnosti osnovnih i srednjih škola, javnih kuhinja, amaterskih sportskih klubova te udruženja koja se bave brigom o djeci sa posebnim potrebama. Iznos od skoro 20 miliona konvertibilnih maraka koji je do sad dodijeljen neprofitnim organizacijama i različitim privrednim subjektima sigurno govori da u segmentu društvene odgovornosti BH Telekom je bez premca. Mi ćemo tu našu misiju svakako nastaviti. Bosna i Hercegovina će uskoro dobiti prvi filmski muzej, simbolično nazvan Walter Brani Sarajevo prema istoimenom filmskom klasiku reditelja Hajrudina Šibe Krvavca. Muzej će za javnost biti otvoren 6. aprila na Dan grada Sarajeva. Nastao je u produkciji Filmski centar Sarajevo i zamišljen kao atraktivan filmsko-scenografski muzej sa eksponatima iz vremena snimanja filma, ali i svim drugim elementima te pratećim mapiranjem lokacija na kojima se snimao film po kojem nosi naziv. Das ist Walter. Sport Sarajevo i Široki Brijeg obavili su veliki dio posla oko plasmana u finale fudbalskog kupa Bosne i Hercegovine. Ekipa Širokog Brijega su kod kuće savladali Tošk sa 2-0, dok je posebno uspješno bilo Sarajevo, nadigravši sa 4-1 Slogu.
Sarajevo je bez većih problema i napora savladalo u Bijeljini slogu iz Gornjeg Crnjeleva sa 4:1 u prvoj utakmici polufinala Kupa Bosne i Hercegovine. Zapravo od prve minute utakmice nije bilo nikakvih dilema oko pobjednika jer su gosti odmah zagospodarili terenom. Terenska inicijativa je odmah uspostavljena, a već nakon 12 minuta igre Bordo tim postiže prvi pogodak. Rahmanović je nadvisio odbranu sloge i glavom postigao vodeći gol. Nekoliko trenutaka kasnije bilježimo komičnu situaciju u kojoj stoper domaćih Planić nespretno reagovao, ali se na kraju ipak iskupio za grešku. Minut kasnije bilo je 2:0 za Sarajevo. Hanžić postiže efektan pogodak za sigurno vodstvo. Do kraja prvog poluvremena gosti iz Sarajeva su postigli treći pogodak. Benović je srušio Đokanovića, a sudija Sivac pokazuje na penal. Tek iz drugog pokušaja Velkovski postiže gol za Sarajevo, a prethodno je golman Bodiroga prozreo njegovu namjeru. U nastavku susreta Sarajevo je rutinski odradilo posao, premda su domaći prvi pogodili njihovu mrežu. Međutim, pogodak je poništen zbog ofsajda. U 50. minutu Šišić je povisio na 4:0 i to nakon kvalitetne akcije koju su gosti izveli. Ipak domaći sastav se nije predavao unatoč velikom minusu. Uspjeli su postići počasni pogodak, a strijela za slogu je bio Elmin Hadžikadunić. Sarajevo se sa visokom pobjedom praktički već plasiralo u finale nacionalnog kupa, a revanš susret koji je na programu za 7 dana za tim trenera Husrefa Musemića bit će puka formalnost. Zbog vrlo jakog vjetra i olujnih udara izdato je žuto i narančasto upozorenje za dijelove Bosne i Hercegovine. Narančasto upozorenje zbog olujnih udara izdato je za regije Banja Luke, Livna i Foče, dok je žuti meteo alarm zbog jakog vjetra upaljen za regije Trebinja, Mostara, Višegrada, Sarajeva i Bihaća. Za kraj dnevnika jedna zanimljivost. Korisnici društvenih mreža širom Kine ohrabruju jednog čovjeka da se prijavi za Guinnessov rekord nakon što je video njegove kose duge 5,5 metara postao viralan. Ovaj čovjek se nije šišao 54 godine, a samo za proces pranja potrebno je troje ili četvoro ljudi i više od 3 sata. Kada je imao 23 godine, Ake Yinzeng je dobio ideju da će, ako ne sječe svoju kosu, njegova porodica biti zdrava i od tada je nije šišao. Toliko u prvom dnevniku. Ostanite i dalje uz BHT1. Hvala na pažnju.